Od prosječnih 33 izlazaka na teren, koliko je inače, tokom 24 sata, tokom prvomajskih praznika lekarske ekipe su intervenisale do 38 puta. Najčešće su se javljali pacijenti koji su imali kardiovaskularne i neurološke probleme, odnosno probleme sa krvnim pritiskom. U ambulanti je obavljeno preko 250 pregleda, a različite su tegobe zbog kojih su se pacijenti javljali. Najčešće su to bili ubodi krpelja, lokalne alergijske reakcije, povrede u kućnim uslovima, kao i bolovi različite etiologije. Ekipe koje su dežurale na Paliću imale su po 10 intervencija po danu. Najviše je bilo pacijenata sa problemima kardiovaskularnog sistema, odnosno problema sa krvnim pritiskom, kao i onih koji su se javljali zbog akutno napitog stanja.